Благослови душе моя Господа, благословен еси Господи. 20. jul, 7. jul po starom kalendaru, Sveta mučenica, nedelja. Благослови душе моя Господа и вся внутренняя моя имя святое Его. Njeni stari, bogati i pobožni, ali bezdatni roditelji Dorotej i Jevsevija, koji su živeli u Anadoliji u vreme cara Dioklecijana i Maksimijana, izmolili su je od Boga. Исцеляющего вся недуги Твоя, избавляющего от истления живот Твой, венчающего Тя милостью и щедротами. Od detinjstva sebe posvetila Gospodu. Желание Твое обновится, яко орля юность Твоя. Kada je izrasla u prelepu devojku, tražili su je mnogi prosci, ali ona sve ih je odbila. Сказа пути своя Моисееві, синовом Израилевим хотіння своя. Jedan od njih optuži nju i njene roditelje Dioklecijanu da su hrišćani. Много милости, не до конца прогневается, ниже век враждует. Dorotej i Jevsevija skončaše u mukama u Melitini, a svetu nedelju Dioklecijan posla Maksimijanu na sud. Prvo su je šibali volujskim žilama, pa su je bacali u oganj, pa zverovima, ali Gospod ju je izbavljao uvek. Jeliko stojat vostoci od zapadu, udalil jest od nas bezakonija naša. Na kraju je osudiše na posečenje, ali ona predade dušu Gospodu pre nego što se mač spustio na njen vrat. Jako toj pozna sozdanije naše, pomjanu jako pirsti smy. Postradala je 289. godine u Nikomidiji. Blagosloven jesi, Gospod.